Kompanija Panasonic krajem 2010. godine u Srbiji je osnovala preduzeće za proizvodnju energetski efikasnih elektronskih komponenti za rasvetna tela. Početkom ove godine u fabrici u Svilajncu Panasonic je započeo prvu fazu serijske proizvodnje elektronskih komponenti. Svilajnac je spremno dočekao još jednu stranu investiciju, a Svilajnčani se dobro spremili za sve češće posetioce iz Japana. Ni prirodna i nuklearna katastrofa koje su u martu zadesila Japan ne ometaju investiciju kompanije Panasonic u Svilajncu. Srpski Panasonic je započeo proizvodnju sa 60 radnika, a u Svilajncu se nadaju da će do kraja godine broj zaposlenih da bude znatno uvećen. Mi smo dogovorili sa Panasonicom da do kraja godine u njihovom pogonu radi više od 200 radnika, a očekujemo da ceo projekat ima preko 350 radnika do kraja. Cilj svilajnačke fabrike je, kako kažu u Panasonicu, povećanje proizvodnih kapaciteta energetski efikasnih komponenti za rasvetna tela za tržište Evrope, u kojoj su mere za štednju električne energije u punom jeku. Tako se svilajnački Panasonic priprema za Evropu, a ovako se svilajnac priprema za Panasonicove stručnjake iz Japana. Wakame, kombu, hijiki, alge, teriyaki sos, od ptice, mleko. U svilajnačkom restoranu Grand na vreme su se potrudili da otkriju male tajne velikih majstora japanske kuhinje. Njihove namirnice su obrađene otprilike 60-70%. Karakteriše ih lagana kuhinja, nutricionistički veoma kvalitetna. Odlično. Iako je vlasnik restorana učinio sve da Panasonicove menadžere iznenadi japanskim džekonijama, gosti sa dalekog istoka već su dobro savladali domaće specijalitete. Zajednijih interesuje i naša kuhinja. Posebno im se dopadaju ćevapčići i leskovačka mućkalica. I čak i naša domaća pića kao što je dunja, rakija dunja, šljiva, kruška. Japanci su u Srbiji zavoleli i stranu brzu hranu, ali kad naručuju grčki giros, priloge traže isključivo na srpskom. Gospodin Panasonica je redovan gost našem lokalu, voli brzu hranu, naučuje, da kaže, prilog na našem jeziku, kupus, zelenu salatu, prijedu, sos i tako dalje. A ko šiša Japanci? U Svilajncu i šiša Vladan Ignjatović. Pa bio sam iznenađen kada se pojavio Japanac u salonu. Kada je shvatio da u salonu ima VIP mušteriju, Brica se potrudio da Japanac upamti Svilajnac. Ja sam mu pokazao da je i mašina kojom ga ja šišam marki Panasonic. Na to je Japanac bio oduševljen i rekao, ho, dobro. Svilajnačka fabrika, prvi projekat Panasonic grupe u Srbiji, mogla bi da bude dobar primjer kako da Srbija konačno stigne do Tokija.